Draga braćo i sestre, evo nastavljaju se druženja u Tabačkom mešćidu i nastavlja se dobro koje je neko posijao i kad je gradio ovaj mešćid i kad je molio gospodara da se ovdje njemu na seždu pada. Ima mnogo džamija koje su možda veće, ima mnogo mešćida koji su možda ljepše ukrašeni, ali nijedan nema bereket koji je Allah dao da ovdje ima. Dobro se sjećam u jednom hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem spominje se da je ulazio u džamiju i da je bilo dosta praznoga prostora, ali Rasulullah je nekako zaobilazio. Pa ga pitao Allahu poslaniče šta je bilo. Kaže, došla je dženaza jednog čestitog među ashabima, pa su meleki došli na njegovu dženazu. I kada gledate šta je nama Allah dželešanuhu dao, pa bereket Buharije da se družimo sa sahihom imama Buharije, da oplemenjujemo svoja srca u vremenu kada ljudi nažalost su na fakvu i opskrbu sveli na ono što mogu pojest, popiti, gdje mogu stanovati, što mogu provozati. Mi se ovdje odgajamo da je najveća opskrba da te Allah sebi uputi. Kad bi svi ljudi tebi i meni zatvorili vrata, Allah nam otvorio vrata, vjeruj da nam je dovoljno. Ako nam svi ljudi otvore vrata, a gospodar zatvori, šta meni i tebi vrijedi?